Parking servis u Novom Sadu je preduzeće koje funkcioniše stabilno, rečeno je danas na sednici Saveta za komunalne delatnosti. Nakon izuzetno teške finansijske situacije u kojoj je ovo preduzeće bilo pre 3,5 godine, trenutno su, kako kažu, zadovoljni rezultatima. Napominjem, velike obaveze po kreditu u tom momentu iznosio negde oko 800.000 eura koji smo refinansirali i otplatili u celosti, velike obaveze prema leasingu negde oko 200.000 eura, otplatili ih do nivoa 20.000 eura, velike obaveze prema gradskoj komunalnoj taksi u iznosu od 36 miliona dinara koje smo sanirali i ostali na dugu od 14 miliona dinara i jednostavno imamo veliku obavezu za dobit iz 2009. 10. 11. godine u iznosu od 18 miliona. Lugunj je istakao da je ovo preduzeće uprkos ovim teškoćama uspelo i da uradi neke projekte koji su, kako je naveo, vidljivi svim građanima. Parking servis je, kako je navedeno na sednici, rekonstruisao parking prostor u Fruškogorskoj ulici kao i u ulici Branimira Ćosića. Ove godine izgrađena je i 11. biciklistička stanica, a neki od radova još uvek traju, kao što su radovi na uređenju parkirališta iza zgrade Matice Srpske.